Ja ću se zaista truditi da ne budem samo predstavnik studenta koji su me danas izabrali na ovoj sjednici, nego svih 25.000 studenta koji studiraju na naša dva javna univerziteta u Republici Srpskoj. Posebno bih da se zahvalim i našim prijateljima iz bratske Srbije koji su danas prisustvovali na našoj sjednici i siguran sam da ćemo u narednom periodu raditi zajedno na projektima i aktivnostima koje ćemo organizovati u mjesecu septembru. Konkretno mislim na Dan srpskog jedinstva, slobode i nacionalne zastave. Studenti u Republici Srpskoj mislim da imaju dobre uslove za studiranje u pojedinim gradovima. Također mi ćemo se truditi da u narednom periodu poboljšamo, to jest zaista cilj Unije studenta Republike Srpske, zastupamo prava i interese svih studenata.